Ukoliko lokalne samouprave ispoštuju preporuku ministra kulture i informisanja i izdvoje bar 1% budžetskih sredstava za finansiranje medijskih sadržaja, mnogi lokalni mediji mogli bi da dobiju više novca od iduće godine. Za razliku od drugih gradova i opština, Pirot je za medije ove godine izdvojio 24 miliona dinara, što je oko 1,5% budžetskih sredstava koje iznose 1,7 milijardi dinara. Mi smo odavno shvatili da bez pomoći lokalne samouprave lokalni mediji ne mogu da opstanu. I shvatili smo značaj lokalnih medija i informacije koje građani treba da imaju o svim dešavanjima, nije to samo naravno u pitanju politika, nego i sport, kultura i obični događaji. Počeli smo to da izdvojamo još od 2004. ili 2005. godine, dakle daleko više od pre 10 godina. To radimo javnim konkursima, imaju mogućnost da konkurišu i mediji sa strane, ne samo sa sedištem u Pirotu. Bitno je da izveštavaju o događajima koji se dešavaju na teritoriji Pirotskog okruga. Preporuka naravno nije obaveza, ali smo mi svesni činjenice da je to potrebno i zbog toga radimo i bez te preporuke. Opština Dimitrovgrad je ove godine za medije iz budžeta izdvojila 14 miliona dinara, što je oko 3% budžeta koji za 2017. godinu iznosi 500 miliona dinara. Predsednik ove opštine, Vladica Dimitrov, kaže da će takvu praksu nastaviti i u buduće. Opština Babušnica je ove godine za medije izdvojila 1 milion dinara iz budžeta koji iznosi 378 miliona dinara, a to je oko 0,26%. Dragan Vidanović, predsednik opštine Babušnica, izjavio je za televiziju Pirot da će u budžetu za iduću godinu projektovati više sredstava za medije kako bi ispoštovali preporuku ministarstva. Slična situacija je i u opštini Bela Palanka. Iz opštinskog budžeta ove godine izdvojeno je 2,6 miliona dinara za finansiranje medijskih sadržaja, što je 0,5% u odnosu na budžet koji iznosi 590 miliona dinara. Predsednik opštine Goran Miljković kaže da će za 2018. godinu taj iznos biti povećan. Maja Mijalković, predsednica Komisije za dodelu sredstava medijima, kaže da je finansijska podrška lokalnim medijima preko potrebna jer mnoge medijske kuće opstaju zahvaljujući tim sredstvima. Ja sam već nekoliko godina u Komisiji za dodelu sredstava i trenutno je to projektno finansiranje, dakle izdvaja se za projekte, međutim uglavnom lokalni mediji konkurišu tako što svoj program delegiraju za sredstva i to je informativni program. Smatram da je možda ipak bilo pametnije ostaviti lokalne servise, javne male lokalne servise, nego napraviti ovakvu stvar, ali se nadam da će se nešto promeniti i mislim da je neophodno da lokalni mediji budu finansirani iz lokalnih budžeta. Prema rečima ministra Vukosavljevića, do kraja godine trebalo bi da bude izrađena nova medijska strategija koja će ponuditi bolja rešenja kako bi se situacija u oblasti medija i informisanja stabilizovala.